Karcinom dojke predstavlja najčešći maligni tumor kod žena u svetu, a u Srbiji je jedan od najčešćih uzroka prevremene smrti kod žena. Na konferenciji za medije u Šabačkom domu zdravlja danas u okviru Međunarodnog meseca obeležavanja borbe protiv karcinoma dojke o ovoj temi govorili dr. Olivera Stojković, koordinator skrininga za Mačvanski okrug, zatim primarius dr. Snežana Bojanić, pomoćnik direktora za medicinske poslove Šabačkog doma zdravlja i dr. Branko Mišić, specijalista ginekologije. Oktobar mesec borbe protiv raka dojke, opake bolesti, pozivamo sve sugrađanke na jedan pregled po pozivu u okviru nacionalnog skrininga za borbu protiv raka dojke. Žene, uradite nešto za sebe i za svoje zdravlje. Dom zdravlja je tu i u svom daljem procesu rada veliki značaj će primat dati na prevenciji borbe protiv raka dojke. Nacionalni screening program se sprovodi na nivou okruga od 2014. godine za žene od 50. do 69. godine, a potreba za nivom podizanja svesti o značaju preventivnih pregleda, osnaživanju i ohrabrenju žena je veoma bitna. Podsećamo da rano otkrivena bolest podrazumeva izlečenje u 90% slučajeva. Pa evo, u Mačvanskom okrugu mi je već 2,5 godine sprovodimo organizovani skrining na rak dojke i za to vreme je 25.000 žena pozvano. Od tih 25.000 9,5 se i odazvalo i uradilo mamografiju, što znači da se tek svaka druga ili treća žena odazove na skrining. To je naravno nedovoljno i zato je zadatak i nas kao predstavnika zdravstvenog sistema, ali i svih ostalih sektora, i vas kao medija i školskog sistema i nevladinih organizacija da poradimo na podizanju nivoa svesti o značaju. Za to vreme otkriveno je 12 karcinoma zajedno, znači na okrugu, od toga 8 u samom gradu Šapcu, što možda nije, ne deluje kao impozantna cifra, s druge strane mislim da taj broj uopšte nije mali i da ga ne smemo posmatrati samo kao statistički podatak, to je 12 mladih žena, 12 majki ili budućih majki i mislim da moramo da sagledamo i sve druge i socijalne i zdravstvene, pa na kraju krajeva i ekonomske aspekte ranog otkrivanja raka dojke. Šabački dom zdravlja u kontinuitetu već 2,5 godine sprovodi ovaj program, a mamografski pregled je bezbolan, bezbedan i jedini efikasan način u borbi protiv raka dojke. Ženama će na kućnu adresu stići pozivno pismo, to su žene između 50 i 69 godina i u pozivnom pismu će biti opisano detaljno gde treba da se jave. To je u ginekološka služba doma zdravlja. Kada se tu jave, posle popunjavanja odgovarajućeg obrasca koji je neophodno da se popuni da bi ona mogla da ide dalje na pregled, mi joj zakazujemo termin za samo snimanje koje se obavlja na službi radiologije Opšte bolnice Šabac. Termin može da se u nekim situacijama se obavi istog dana ili se zakaže kada to ženi odgovara, da li naredni dan ili u toku te sedmice, uglavnom nije neko veliko čekanje. Nakon obavljanja tog snimanja mi rezultate snimanja dobijamo posle nekoliko dana i ako je rezultat uredan, žena će opet za 2 godine dobiti ponovno poziv za obavljanje ovakvog pregleda. Ako slučajno rezultat nije u redu, mi je pozivamo da se javi u našu službu gde ćemo joj dati odgovarajući uput za dalje dijagnostikovanje. Da istaknem još da nije neophodno da ima overenu zdravstvenu knjižicu, tako da i žene bez zdravstvenog osiguranja mogu doći i besplatno obaviti ovaj pregled. Svake godine u Srbiji se registruje oko 4.000 novih slučajeva ove bolesti, a smrtnost na godišnjem nivou iznosi oko 18%. Zato sledi apel ženama koje pripadaju životnoj dobi od 50. do 69. godine da posete svog ginekologa i obave preventivni pregled dojke.